Kako bi se na strnim žitima sprečila pojava ekonomski najznačajnijih bolesti poput pepelnice, sive pegavosti lista, rđe i mrežaste pegavosti ječma, kompanija Adama svim poljoprivrednim proizvođačima preporučuje primjenu fungicida Bumper P u prvom tretmanu. Bumper P je sistemični dvokomponentni fungicid. Preparat u svom sastavu ima dve aktivne materije i to su propikonazol i prohloraz. Bumper P se odlikuje preventivnim, kurativnim i eradikativnim delovanjem, znači da sprečava sporulaciju, formiranje novih infektivnih spora, a istovremeno, ukoliko je došlo do zaraze, sprečava dalji razvoj patogena. Primenjuje se u dozi od 0,8 do 1 litar po hektaru, što svakako zavisi od pritiska patogena i vremenskih uslova povoljnih za razvoj bolesti. Kada je reč o zaštiti od bolesti lista, preporuka stručnjaka je da se tretman ponovi nakon pojave simptoma u usevu, ali i pre širenja patogena. S druge strane, kad je u pitanju zaštita klasa od fuzarioze, najbolje bi bilo usev tretirati preventivno. Za zaštitu klasa od fuzarioze kompanija Adama preporučuje fungicid Zamir. Također je reč o sistemičnom dvokomponentnom preparatu, preparatu koji u svom sadržaju ima dve aktivne materije, to su tebukonazol i prohloraz, i također i ovaj preparat se odlikuje preventivnim, kurativnim i eradikativnim delovanjem. Kako do infekcije, to je zaraze, dolazi tokom cvetanja i to jeste kritičan period, naročito ukoliko u to vreme imamo učestale padavine uz umereno toplo vreme. Naša preporuka je da se tretman obavi na početku cvetanja. Preporučena količina fungicida Zamir jeste u ovu namenu 1 litar po hektaru. Bumper P i Zamir našli su svoje mesto i na parcelama zemljoradničke zadruge Srem. Primenom fungicida Bumper P u prvom tretmanu na usev pšenice sprečava se pojava rđa i pepelnice, dok se drugim tretmanom sprečava pojava fuzarioze klasa. Mi se sada nalazimo na parceli pšenice na kojoj su odrađena dva fungicidna tretmana sa preparatima kuće Adama. Prvi tretman odrađen je u fazi vlatanja sa preparatom Bumper u dozi 1 litar po hektaru, dok je drugi fungicidni tretman određen na početku cvetanja sa fungicidom Zamir, također u dozi 1 litar po hektaru, i kao što možemo vidjeti, pšenica se nalazi u dobrom zdravstvenom stanju. Na parcelama zemljoradničke zadruge RIT iz Šida u najvećem obimu zastupljena je semenska proizvodnja koja zahteva strogu primjenu svih agrotehničkih mera. Jedna od tih parcela je i ova pod semenskim ječmom, gde su rađena dva zaštitna tretmana preparatima Bumper P i Zamir kompanije Adama. Tretmanom sa Bumperom P suzbili smo pepelnicu, rđu i septoriju, a ove godine imali smo i veoma jak napad pirenofore, mrežaste pegavosti ječma, koji je vrlo uspešno u prvom tretmanu Bumper P držao pod kontrolom. Nakon pravovremenog prvog tretmana, u drugom tretmanu na ovoj parceli rađen je Zamir u količini od 1 litra po hektaru. Nakon drugog tretmana sa Zamirom od 1 litre po hektaru, kontrolom na terenu zaključili smo da fuzarioza klasa nije nastupila. Ovo je druga godina kako mi na našim poljima primjenjujemo preparati kuće Adama, znači Bumper i Zamir, i zadovoljni smo što se tiče nas, što se može vidjeti naravno i po usevu. Već duže niz godina koristimo kombinaciju preparata Zamir i Bumper P i do sada smo imali vrlo uspešnu zaštitu strnih žita na našim parcelama. Planovi mi nastavljamo što se tiče nas sa saradnjom sa kućom Adama, koristit ćemo dalje preparate na našem polju. Na obostrano zadovoljstvo i kompanije Adama i naše zadruge, saradnju ćemo nastaviti i u budućnosti i koristiti dobitnu kombinaciju, a to je Bumper P i Zamir. Jer zemlja ne može sama. Adama. Poštovani gledaoci, poljoprivrednu emisiju U našem ataru možete pogledati na internetu putem sajta www.poljoprivrednaemisija.com. Za sve što ste propustili ili želite ponovo da pogledate, posjetite www.poljoprivrednaemisija.com.